Zakon o lokalnoj samoupravi sutra zvanično stupa na snagu. Potpuno novi koncept na regionalnom nivou i osnivanje zajedničkih preduzeća između opština novine su u ovom zakonu. Na ovaj način obezbjedit će se smanjenje troškova, ali i poboljšanje kvaliteta života, istakla je ministarka uprave i lokalne samouprave Lejla Rešić. Jedna lokalna zajednica će moći sa drugom lokalnom zajednicom putem mehanizma koji zakon otvara osnovati, na primjer, zajedničko komunalno preduzeće. Na primjer, manje lokalne zajednice moći će da koriste, da tako kažemo, usluge inspektora ili drugih službi od, na primjer, gradova koji se nalaze u njihovim ekonomskim regijama,